Počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su danas budžet za 2025. godinu, a prihodi Republičke kase u sledećoj godini će iznositi 2.346,2 milijarde dinara, a rashodi i izdaci 2.660,2 milijarde dinara. Budžet je usvojen sa 144 glasova za, protiv je bilo troje, uzdržan jedan poslanik, dok opozicija nije učestvovala u radu parlamenta. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić, komentarišući odluku opozicije da ne učestvuje u radu današnje sednice, poručila je da će nastaviti da se trudi i da će davati sve od sebe da podstiče dijalog i da čuva dostojanstvo Narodne skupštine. Također je komentarisala i incidente koji su se dogodili u ponedeljak na sednici. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević izjavio je danas da će u roku od 15 dana predložiti Narodnoj skupštini nove ministre građevine, saobraćaja i infrastrukture i unutrašnje i spoljne trgovine, pošto su ostavke na te funkcije podneli Goran Vesić i Tomislav Momirović. Dodao je da je imenovao Darka Glišića i Andrijanu Mesarović kao upravitelje tih ministarstava do izbora novih ministara. Izložba u sedištu UNESCO-a posvećena srpskim svetinjama koncipirana je tako da se može poslati na bilo koju tačku zemljine kugle gde postoji volja domaćina da se predstavi ono što manastiri na Kosovu i Metohiji jesu, biseri srpske srednjevekovne kulture i baština koja je u opasnosti, ističe za RTS ministar kulture Nikola Selaković. U sedištu UNESCO-a u Parizu otvorena je izložba posvećena srpskim kulturnim dobrima koja su upisana na listu svetske baštine u opasnosti, manastirima Visoki Dečani, Gračanica i Pećka Patrijaršija, kao i crkvi Bogorodice Ljeviške u Prizrenu. U opštini Stara Pazova se nastavljaju rekonstrukcije važnih saobraćajnica. Trenutno su mašine na putevima u Podunavlju, a plan je da se spoje Novi Banovci sa Krčedinom, a vrednost ove investicije je 1.100.000.000 dinara. Predsednik opštine Đorđe Radinović je obišao juče pomenute radove koji se privode kraju, a ako dozvole vremenske prilike, trebalo bi da budu gotovi do nove godine, rekao je predsednik. Prema njegovim rečima, u planu je obilaznica i oko Starih Banovaca. Između Belegiša i Starih Banovaca radit će se put posle Šljunkare, Karin Komerc, koji će ići desno gledano iz Belegiša, tako da ćemo izgraditi obilaznicu i oko Starih Banovaca. To je ono što je važno zbog razvoja ovih mesta. Ova mesta našeg podunavskog dela su veoma atraktivna i brzo se razvijaju, pa je i gužva u saobraćaju sve veća, istakao je Radinović. Predstavnici četiri zdravstvene ustanove u Srbiji potpisali su danas ugovor sa ambasadorom Japana u Srbiji Imamurom Akirom o donaciji opreme u vrednosti od 275.000 evra u cilju unapređenja zdravstvene zaštite. Mi želimo da osnažimo zdravstveni sistem, da on bude toliko jak da odgovori na najveće izazove koji mogu da nas očekuju. Mi želimo da smanjimo negativan trend priraštaja, da menjamo demografsku sliku Srbije i ovo što će dobiti klinički centar u Nišu zaista je od velikog značaja, poručio je Đerlek. U Staroj Pazovi je danas održana tribina o promociji porodičnih vrednosti i odgovornog roditeljstva na kojoj su predstavljeni rezultati projekta Snaga porodice koji je Centar za socijalni rad sprovodio u prethodnim mesecima. Danica Radaković-Serdar, koordinatorka projekta, predstavila je rezultate istraživanja i aktivnosti koje su sprovedene kako bi se osnažile porodice sa naglaskom na izazove sa kojima se suočavaju roditelji u savremenom društvu. Na tribini je govorio i poznati glumac Nebojša Dugalić, koji je ujedno i zaštitno lice projekta, a još važnije otac petoro dece. Ujedno je ovom prilikom predstavljen i kratak dokumentarni film u kojem je glumac učestvovao. O odgovornom roditeljstvu govorila je Maja Miljković iz Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu, dok je rezultate istraživanja u projektu predstavila doktorka Marina Kovačević-Ljepojević iz Instituta za pedagoška istraživanja. Glavna svrha projekta koji je finansirala opština Stara Pazova bila je osnaživanje porodice i promovisanje porodičnih vrednosti kao i usluga savjetovališta za brak i porodicu.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom kontrole automobila marke Peugeot ispod sedišta suvozača pronašli oko 205 grama suve biljne materije za koju se sumnja da je opojna droga marihuana. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, nakon veštačenja protiv 23-godišnjeg suvozača biće podneta krivična prijava Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Zbog elektromontažnih radova sutra, dakle 28. novembra, bez struje ostaju od 9 do 13 časova sljedeće ulice u Staroj Pazovi, Dositejeva, Miloša Crnjanskog, kao i Šafarikova, od početka do ulice Janka Čmelika. Sutra će u Staroj Pazovi u pozorišnoj sali gostovati pozorište iz Inđije sa predstavom Ožalošćena porodica koja se igra u humanitarne svrhe. Organizator događaja je Rotary klub Stara Pazova koji nastavlja sa podrškom Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, a prikupljena sredstva će biti donirana odeljenju ginekologije. Predstava počinje u 20 časova, a ulaz je 800 dinara. U Smederevu je održan 10. po redu međunarodni turnir Walter Cup na kom učestvuju mladi perspektivni strelci. Tokom tri dana takmičenja nadmetalo se 320 strelaca iz 12 zemalja, među kojima je i staropazovčanka Sofija Adamović iz Streljačkog društva Jedinstvo. Ona je sa upucanih 625,9 krugova, što predstavlja i njen lični rekord, osvojila zlato u kategoriji U16. Da podsjetimo, Sofija je proglašena za najbolju kadetkinju i mlađu juniorku u 2023. godini od strane Streljačkog saveza Vojvodine. Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, kasnije popodne na severu, a uveče i tokom noći i u ostalim krajevima jače na oblačenje sa kišom. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 9 do 14 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.